Avioni. Pokušali smo usporediti ono što imamo i ono što ćemo imati. Svi znamo o čemu govorimo kad kažemo MiG-21 u grubu, to je borbeni lovac, znači sovjetske proizvodnje druge generacije lovaca, primarno namijenjen za zadaće zraka. Čuli za generala Štimca, na kojem ja osobno zahvaljujem, jer 2001. godine dok je bio zapovjednik grane, donio je tu hrabru odluku da mi tada piloti Pilatusa napravimo iskorak i pređemo na preobrat za MiG-21, jer danas ne bismo pričali o F-16 da se to nije tada dogodilo. General još jednom osobno i profesionalno hvala. Lovac kojeg dobivamo je borbeni avion, uistinu borbeni, više ramijski borbeni avion 4. generacije, proizvodnje SAD-a. Inače, za koju mi kupujemo od države Izrael, znači avion koji se kolokvijalno naziva Barak, a pretrpio je, po njihovim riječima, 17 major upgrade-a u 30 godina operativne uporabe u izraelskom ratnom zrakoplovstvu. Pa se on tako reći može nazvati F-16, ja ga često znam ovako nazvati F-17, jer ima i razlika koje ga značajno distanciraju od originalnog verzije Block 30 CD modela, kojeg su kupili od Amerikanaca prije 30 godina.